Turnir na Brionima poslednje je takmičenje u okviru Jadranskog kupa. Svi koji nešto znače u streličarstvu, svoju uvežbanost i spretnost isprobali su pucajući u 3D mete. Na ukupno 28 meta pucalo se sa isto toliko strela, to jest jedna meta, jedna strela. Otvoreno prvenstvo Hrvatske se održalo na Brionima 18. septembra, znači ovaj prethodni vikend, i mi smo ekipa iz Novog Sada koja je prva posle 14 godina otišla na jedno takmičenje u Hrvatsku zvanično. Godine prvi put imamo i naše kolege iz Streličarskog kluba Novi Sad iz Vojvodine, pa ja srdečno pozdravljam. Mala novosadska ekipa koju su činili Milica i Fedor Benjak, Teodor Čerevicki i Milan Đudović, sa Briona se vratila ovenčana sa 2 srebrne medalje. Osim što su prva ekipa iz naše zemlje koja se u ovom sportu takmičila u Hrvatskoj, zanimljivo je da 3D streličarstvo kod nas još nije zaživelo, tako da su oni prvi put pucali u životinjske mete postavljene na razdaljinama od 5 do 45 metara, koje su u stvari postavljene tako da je čitavo takmičenje simulacija lova. Bilo je 157 takmičara u nekoliko disciplina. Pucalo se iz recurve lukova ili iz olimpijskih lukova, iz compound ili složenih lukova. Bilo je tu i samostrela, bilo je velikih golih lukova. Znači nekoliko disciplina se pucalo. Mi smo osvojili 2 srebrne medalje. S obzirom na to da je 3D streličarstvo u ekspanziji u svetu, pitanje je da li je moguće sličan turnir organizovati kod nas, samo se nametnulo. Mete koje su potrebne da bi se održalo takvo jedno takmičenje su jako skupe. Najmanje treba da bude 14 meta, mi smo sada pucali u 28, ali možda uz pomoć nekih sponzora ili uz gradsku pomoć možda ćemo uspeti da održimo jedno takmičenje u Novom Sadu. Mislim da je Tvrđava baš fantastičan ambijent gde bi moglo tako nešto da se održi. Ukoliko ideju o održavanju turnira u 3D streličarstvu u Novom Sadu ne sprovedu u delo, ekipa NS 2002 pokušat će bar da sledeće godine učestvuje na sva 4 turnira u okviru Jadranskog kupa. Naravno, ako im, kao i ove godine, izvršni odbor Skupštine grada finansijski pomogne.